Specifičnost mora, koja je od strane istraživača otkrivena u skoroj prošlosti, u Kur'anu se ističe na sljedeći način. Pustio je dva mora da se dodiruju, između njih je pregrada i oni se ne miješaju. Ova, Kur'anom saopćena osobina mora da se međusobno dodiruju, a da se njihove vode apsolutno ne miješaju, u nedavnoj prošlosti otkrivena je od okeanografa. Ustanovljeno je da se, zbog prisutnosti jedne fizičke snage, nazvane površinski napon, vode susjednih mora ne dodiruju. Površinski napon, koji proizlazi iz različite gustine mora, gotovo poput zida sprečava međusobno miješanje voda. Svakako je zanimljiv moment da se ova činjenica nalazi u Kur'anu, što je opet još jedan veoma efektan odgovor onima koji tvrde da je Kur'an napisan od čovjeka, Muhameda alejhiselama, pošto se Kur'an pojavio u periodu kada čovjek nije imao pojma niti o fizici, ni o površinskom naponu, a niti o okeanografiji. Čovjek je od nedavne prošlosti smatrao da se spolnost beba određuje od majčinih ćelija, ili da to u najmanju ruku zajedno određuju ćelije koje dolaze i od oca i od majke. Kur'an je, međutim, o ovom pitanju iznio različito stajalište. Saopćio je da se spolnost bebe stvara od sperme koja se izlijeva u maternicu i da on, par, muško i žensko, stvara od kapi sjemena kad se izbaci. Uporedo s razvojem genetike i mikrobiologije, ispravnost je ove kuranske tvrdnje također i naučno dokazana. Postalo je jasno da se spolnost bebe određuje od ćelija sperme koje dolaze od muškarca, a da u ovom slučaju žena ne igra nikakvu ulogu. Prilikom određivanja spolnosti utjecaj imaju hromosomi. 2 od 46 hromosoma koji određuju ljudsku građu imenuju se kao hromosomi spolnosti. Ovi hromosomi se za muškarce definiraju kao XY, a za žene kao XX. Razlog tome je taj što ovi hromosomi liče na ova slova. Y hromosomi nose gene muškosti, a X gene ženskosti. Formiranje ploda počinje sjedinjavanjem ovih hromosoma koji se kod muškarca i žene nalaze u parovima. Oba dijela spolne ćelije, koja se kod formiranja jajeta kod žene odvaja, rastavlja na 2 dijela, podjednako nose X hromosome. Međutim, spolna ćelija kod muškarca, koja se također rastavlja na 2 dijela, formira 2 različite sperme koje sačinjavaju X ili Y hromosome. Ako se X hromosom koji se nalazi kod žene spoji sa spermom koja sadržava X hromosom, onda se formira ženski plod. Ako se pak spoji sa spermom koja sadržava Y hromosom, tada se formira muški plod. Dakle, spol bebe vezan je za vrstu hromosoma koji će se spojiti s jajetom ženke. Sasvim je sigurno da su ovo činjenice koje su sve do pojavljivanja genetike, dakle do 20. stoljeća, bile apsolutno nepoznate. Unatoč tome, u mnogim je kulturama bilo rašireno mišljenje da se spol djeteta određuje od tijela majke.
Čak su zbog toga bile prekoravane žene koje rode žensko dijete. Međutim, 13 stoljeća prije nego što će ljudski geni biti otkriveni, Kur'an je iznio jednu činjenicu koja odbija ovo veoma rasprostranjeno sujevjerje. Kur'an je saopćio da korijeni spolnosti nisu kod žene, već u spermi koja dolazi od muškarca. Kada nastavimo s analiziranjem kuranskih podataka o formiranju bebe, ponovo ćemo se suočiti s određenim veoma bitnim mudžizama. Spajanjem sperme koja dolazi od muškarca i jajeta kod žene biva oformljena i prva srž bebe. Ova će se oplođena jajna stanica u biologiji poznata pod nazivom zigot, bez gubljenja vremena, rastavljanjem razmnožiti i postupno dobiti oblik jednog malog komada mesa. Međutim, ovo rastavljanje zigota ne obavlja se u nekakvoj praznini, u slobodnom hodu. Zigot je obješen na zidu maternice, pripija se tamo uz pomoć svojih produžetaka koji su poput korijenja. Uz pomoć ove veze plodu je omogućeno da iz majčinog tijela siše materije potrebne za razvoj. Upravo se ovdje pojavljuje jedna veoma važna kuranska mudžiza. Govoreći o zigotu koji se počeo razvijati u majčinoj utrobi, Allah u Kur'anu spominje riječ alek. Čitaj, u ime gospodara tvoga, koji stvara čovjeka od aleka. Čitaj, plemenit je gospodar tvoj. Značenje riječi alek u arapskom jeziku je sve što se zakačuje, lijepi, prijanja. Čak se ista riječ koristi i u značenju pijavice, životinje koja se lijepi za tijelo i siše krv. Sasvim je sigurno da u aktualnom kontekstu nije slučajno korištena riječ čije je značenje u skladu sa zigotom koji se razvija u majčinoj utrobi. Ovaj slučaj još jednom dokazuje da je Kur'an objavljen od gospodara svjetova, Allaha Đelešanuhu.